Pregovori o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine i Ustava ušli su u završnu fazu. Pripremljen je dokument konačnih reformi, izvještava Adna Galibegović. Treći je dan pregovora o izmjenama izbornog zakona i Ustava Bosne i Hercegovine. U zgradi delegacije Evropske unije danas su se pojavili SDA, HDZ, HDZ 1990, SBB, Narodi, Pravda i NES. NES-ov Nermin Ogrešević je nakon nekih sat i po napustio zgradu u kojoj se održavaju pregovori. Za njim je ubrzo izašao i Elmedin Konaković. On je novinarima rekao da pregovori ulaze u završnu fazu i da bi međunarodna zajednica trebala oformiti jednu vrstu dokumenta koja bi trebala ići na potvrđivanje pojedinačno u stranke, pa onda i u državni parlament na usaglašavanje. Rekao je da bi opozicione stranke trebale prihvatiti dogovor koji postignu SDA i HDZ, jer je ovo, kako kaže, prilika koju Bosna i Hercegovina ne bi trebala propustiti. Sve se naravno svodi na odnose SDA i HDZ, dva ključna politička aktera, i ovaj dogovor zavisi od njihovih odnosa, što nije dobro. Istorijat njihovih odnosa ne garantuje, niti nudi neki optimizam, niti se bez njih dvojice bilo šta može dogovoriti. Svaki model imao je više predloga, više različitih rješenja, brusili su to, ne znam ni šta, nisam vidio taj finalni dokument. Haris Baš će ga u naše ime, ako ga budu podijelili, preuzeti danas. Konakovićev optimizam donekle je pobila i izjava Bakira Izetbegovića prije dolaska u zgradu delegacije Evropske unije. Naime, Izetbegović je rekao da mu međunarodna zajednica prijeti i da SDA neće popustiti pod tim pritiscima. Također je Čoviću poručio da mora preispitati neke stavove i prestati sa blokadama u ovom procesu izmjena izbornog zakonodavstva. On je također rekao da oni neće biti ti koji će pokupiti političke gelere i tako ugroziti izborni rezultat. Sad ne možemo napraviti ono što nam treba i što je normalno da napravimo. Da mi moramo popraviti odnos sa Hrvatskom, s Hrvatskom, u Bosni i Hercegovini. Mi smo na kraju krajeva jedan narod bili s njim. Ali je toliko razljutio mi svojim odnosom, podržavanjem Dodika, koketiranjem sa Deorima, sa Rusijom, ovo pokažu u narodu što je naoro, čovjek će morati platiti. Iako je Elmedin Konaković ranije poručio da bi opozicione stranke trebale prihvatiti dogovor do kojeg dođu SDA i HDZ, stiglo je u toku dana i saopćenje SDP-a i DF-a na čelu sa Nerminom Nikšićem i predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Željkom Komšićem. Njihove delegacije se na današnjim pregovorima nisu pojavile, iako su se prije nekoliko dana vratili za pregovarački sto. U saopćenju su pozvali međunarodnu zajednicu da ne pristaje na rješenje koja će napraviti još dublji politički jaz, već da pristane na rješenja koja će Bosnu i Hercegovinu odvesti na evropski put. Uvođenje izbornog principa po kojem glas građana vrijedi više ili manje ovisno o njegovom etničkom identitetu ili mjestu prebivališta je drastična diskriminacija i kršenje principa jednakosti svih građana neovisno o njihovom identitetu ili prebivalištu. Presudama Evropskog suda za ljudska prava istaknuto je da se od kandidata u izbornom procesu ne može zahtijevati da se izjašnjava kao pripadnik bilo koje određene grupe, niti je prihvatljiva neutemeljena razlika vrijednosti glasa. Bosna i Hercegovina treba evropski i demokratski izborni model. Kako nam je rečeno, pregovori oko izmjena izbornog zakona i Ustava Bosne i Hercegovine nastavljaju se i sutra. Do sada smo na stolu imali više ponuđenih modela. Jedan od njih je bio i elektorski izbor članova predsjedništva. Zatim govorilo se i o izboru članova CIK-a, da pored predstavničkog doma članove CIK-a potvrđuje i Dom naroda državnog parlamenta. Također na stolu je i izbor članova Doma naroda federalnog parlamenta. Govori se o tome da članovi skupština 10 kantona oforme opću skupštinu koja će kasnije birati 17 delegata Federalnog doma naroda.